Sve zakone i propise u demokratskim sistemima usvaja parlament koji ima bitnu ulogu u procesu evropskih integracija. Najvažnije je uskladiti zakonodavstvo sa pravnom stečevinom Evropske unije. Parlamentarna skupština Bosne i Hercegovine bi u taj proces trebalo uključiti i zastupnike, eksperte, nevladine organizacije i građanstvo. Čekajući na to, prolaze mnogi rokovi pa i oni iz mape puta. Parlament Bosne i Hercegovine je postao institucija drugorazrednog karaktera, čija je najčešće korištena kontrolna funkcija izglasavanja nepoverenja Vijeću ministara Bosne i Hercegovine. Postoji jedan vrlo visok stepen stranačke discipline, tako da se parlamentarci manje više uvijek ponašaju kao disciplinovana stranačka vojska i glasaju onako kako od njih zahtijevaju poslanički klubovi. Odlučivanje mora prenijeti iz stranačkih središnjica u parlamentarnu skupštinu Bosne i Hercegovine, čime će se vratiti, da tako kažem, dignitet. Zatim, struktura kadrova koja je očigledno neodgovarajuća, ne postoji ni psihički, ni mentalni, ni fizički kapacitet, dakle onih koji obavljaju te izvjesne poslove. Trebalo bi da se Bosna i Hercegovina ugleda na iskustvo drugih zemalja. Za ono što Hrvatski sabor uradi na planu zakonodavnih aktivnosti za jedan mandat, odnosno 4 godine, parlamentu Bosne i Hercegovine trebalo bi više od 4 mandata. Obrazloženja za nerad su uvijek interesi konstitutivnih naroda, a ne svih građana. A što se tiče entitetskog glasanja, također bi entitetsko glasanje bilo vrlo dobro ograničiti ili ukinuti na onom setu pitanja koja se tiču euroatlantskih integracija kako bi se taj put ubrzao. U prvi 9 mjeseci prošle godine Parlamentarna skupština Bosne i Hercegovine usvojila je 16 zakona, Hrvatski sabor je u tom periodu usvojio 128 zakona. Istovremeno, Narodna skupština Republike Srbije je usvojila 70 zakona, što je 4,4 puta više od broja zakona koje je usvojila Parlamentarna skupština Bosne i Hercegovine. Sam broj zakona govori o jednoj hitrosti postupka i kada pogledate, većina zakona koji su bitni za građane su doneti po hitnom postupku, o njima nije bilo adekvatne rasprave, nije bilo dovoljno vremena, prostora, razmišljanja o pojedinim aspektima i građani, nažalost, nisu na adekvatan način upoznati sa svim posljedicama zakona. Bosna i Hercegovina je imala istu ili čak bolju startnu poziciju u poređenju sa zemljama regije. Studiju izvodivosti Evropske komisije dobili smo 2003. Hrvatska 2000. Srbija 2005. Kada je zaključivan sporazum o stabilizaciji i pridruživanju, Hrvatska je već tada postala nedostižna, a Srbija nas je pretekla u fotofinišu. Efikasniji sistem rada parlamenta mogao bi nadoknaditi izgubljeno vrijeme u evropskim integracijama, a jedno od rješenja su ustavne i zakonodavne promjene.